Portparol Kremlja Dimitri Peskov rekao je da Moskva planira da izbegne civilne žrtve i da se uzdrži od napada na veća naselja, uključujući i Kijev. Ali u izjavi emitovanoj na državnoj televiziji Rusija 24, Peskov je također rekao da će urbani rat neizbežno dovesti do velikog broja civilnih žrtava. Ministarstvo odbrane, obezbeđujući maksimalnu bezbednost civilnog stanovništva, ne isključuje mogućnost stavljanja pod svoju punu kontrolu velikih centara stanovništva, sa izuzetkom zona koje se koriste za humanitarnu evakuaciju. Tako je Kreml prvi put priznao da planira da zauzme najveće gradove Ukrajine. Putinov portparol Peskov je također rekao da zvaničnici SAD i EU guraju Rusiju ka napadu na velike gradove Ukrajini sa ciljem da se odgovornost za smrt civila prebaci na Rusiju, prenosi BBC. Mislimo da je takav stav provokativan, rekao je on.